Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite Dan televizije Most. Ja sam Maja Garić. Na početku da čujemo koje su to vesti obeležile današnji dan. Vučić upoznao ambasadore azijskih zemalja sa izazovima i pritiscima sa kojima se suočavaju naša zemlja i narod. Ponosan sam na prijateljstvo i poštovanje koje imamo. Takva podrška za Srbiju predstavlja veru u drugačije i bolje sutra za sve nas, poručio je Vučić. Miloš Vučević saopštio imena članova kabineta nove vlade Srbije. Ne može se reći da je Kosovo na temelju prava postalo kandidat za članstvo u Savetu Evrope, ocenjuje politički analitičar Dragoljub Kojičić povodom glasanja u Komitetu ministara Saveta Evrope o članstvu Kosova, a koje se očekuje da će biti 16. maja. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija danas o situaciji u Bosni i Hercegovini. Vreme sutra suvo, uz duže sunčane intervale, popodne moguća kiša na zapadu i jugu, uveče i tokom noći i u ostalim krajevima. Jutarnja temperatura od 6 do 15, najviša dnevna 25 stepeni. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa ambasadorima azijskih zemalja u Srbiji o regionalnim i geopolitičkim prilikama, detaljno ih upoznavši sa svim izazovima i pritiscima sa kojima se suočavaju naša zemlja i narod. Vučić je u objavi na Instagramu naveo da je ponosan na prijateljstvo i poštovanje koje Srbija ima, posebno među azijskim zemljama, u odbrani prava, pravde, morala i civilizovanog svetskog poretka. Takva podrška za Srbiju predstavlja veru u drugačije i bolje sutra za sve nas, poručio je Vučić. Mandatar za sastav nove vlade i lider Srpske napredne stranke Miloš Vučević predstavio je na sednici predsedništva stranke sastav nove vlade. Za šefa diplomatije predložen je Marko Đurić, šefa MUP-a Ivica Dačić, a na čelu resora financija ostaje Siniša Mali. Bratislav Gašić je predložen za ministra odbrane, Zlatibor Lončar za ministra zdravlja, Nikola Selaković ministar kulture, a ministarsko mesto dobio je i Aleksandar Vulin. Lider Srpske napredne stranke Miloš Vučević predstavio je na sednici predsjedništva stranke sastav nove vlade. Vučević je rekao da će za članove vlade 1. maja predložiti Skupštini Srbije sledeća imena. Siniša Mali, prvi potpredsednik vlade i ministar financija. Ivica Dačić, potpredsednik vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova. Irena Vujović, potpredsednik vlade i ministar zaštite životne sredine. Aleksandar Vulin, potpredsednik vlade. Adrijana Mesarević, ministar privrede. Aleksandar Martinović, ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Goran Vesić, ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Dubravka Đedović Handanović, ministar rudarstva i energetike. Tomislav Momirović, ministar unutrašnje i spoljne trgovine. Maja Popović, ministar pravde. Jelena Žarić-Kovačević, ministar državne uprave i lokalne samouprave. Tomislav Žigmanov, ministar za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. Bratislav Gašić, ministar odbrane. Marko Đurić, ministar spoljnih poslova. Tanja Miščević, ministar za evropske integracije. Slavica Đukić-Dejanović, ministar prosvete. Zlatibor Lončar, ministar zdravlja. Nemanja Starović, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Milica Đurđević-Stamenkovski, ministar za brigu o porodici i demografiji. Zoran Gajić, ministar sporta. Nikola Selaković, ministar kulture. Milan Krkobabić, ministar za brigu o selu. Jelena Begović, ministar nauke, tehnološkog razvoja i inovacije. Husein Memić, ministar turizma i omladine. Dejan Ristić, ministar informisanja i telekomunikacija. Darko Glišić, ministar za javno ulaganje. Novica Tončev, Đorđe Milićević, Usame Zukorlić, Nenad Popović i Tatjana Macura, ministri bez portfelja. Mandatar za sastav pokrajinske vlade biće Maja Gojković, izjavio je Vučević. Nestranačkih ličnosti je 4, žena ima 10, a novih predloženih imena je 8, rekao je Vučević. Zajednička poruka je, dodao je Vučević, da budemo jedinstveni u očuvanju državnih i nacionalnih interesa. Događaju je prisustvovao i veliki broj novinarskih ekipa.
Na posebnoj sednici poslanici Skupštine Srbije sutra će razmatrati izbor nove vlade, a mandatar za njen sastav Miloš Vučević izneće u ekspozeu program vlade i predložiti njen sastav. Kako je predviđeno Ustavom Srbije, Narodna skupština istovremeno glasa o programu vlade i izboru predsednika i članova vlade. Vlada je izabrana ako je za njen izbor glasala većina od ukupnog broja, odnosno većina od 250 narodnih poslanika. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija danas će na sednici zakazanoj za 22 sata po našem vremenu raspravljati o situaciji u Bosni i Hercegovini. Sednica je zakazana za zahtev Rusije. Kako saznaje SRNA, Sjedinjene Američke Države su uputile zahtev da se na sednici obrati i visoki predstavnik Christian Schmidt. U slučaju da Schmidt želi da se obrati, ruska misija traži da to bude u ličnom svojstvu na osnovu člana 39 pravila o radu, jer kao visoki predstavnik nije potvrđen u Savetu bezbednosti i oni ga u skladu s tim ne priznaju kao visokog predstavnika. Srpska članica predsjedništva BiH Željka Cvijanović zatražila je obraćanje putem videolinka. Cvijanovićeva će u Njujorku objasniti kako Bošnjaci rezolucijom o Srebrenici krše ustav i zakone BiH. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da će Cvijanović izneti istinu i činjenice koje ne žele da čuju samo oni koji ruše Dejtonsku, Bosnu i Hercegovinu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić reagovao je povodom pisanja regionalnih medija o rezoluciji o Srebrenici da su organizovane čitave fabrike laži protiv Srbije i da bi usvajanje rezolucije označilo otvaranje Pandorine kutije. Za nas Srbija nema alternativu, samo ekonomski uspešna, napredna, suverena i slobodna Srbija je ona za koju dišemo, za koju živimo i koju volimo više od svega. Bez obzira na te fabrike laži, pobedić Srbija, poručio je Vučić. Sam juče nedvosmisleno na konferenciji za novinare govorio o potrebi očuvanja mira, o tome kako ćemo sve da učinimo da mir bude sačuvan. Govorio sam, podsjetit ću vas, i da bi usvajanje rezolucije u Ujedinjenim nacijama značilo otvaranje Pandorine kutije. I nedvosmisleno rekao da to znači veliki broj novih rezolucija pred Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija. Danas ste mogli da vidite u svim regionalnim medijima, od majke Srebrenice do svih ostalih, koji kažu da Pandorina kutija je u stvari rat protiv naših komšija, dalje naoružavanje, iako je bilo potpuno jasno da to jedne, da to veze jedno s drugim nikakve nema. A onda ste mogli da vidite iz nekakvog PEN centra kako su svi zabrinuti i osjećaju se ugroženi zbog srpskog naoružavanja. Pogrešili su. Nismo mi dobili Rafale, već Hrvatska. NATO je taj koji ubrzava svoje programe na oružavanje i protiv čega nemamo ništa protiv. Ama baš ništa protiv. A mi se normalnim, uobičajenim tokom naoružavamo onoliko koliko je potrebno da bi jedna mala, suverena, nezavisna i slobodna zemlja mogla da opstane. Analitičar Ivan Miletić izjavio je da je predstojeća poseta predsednika Kine Xi Jinpinga Srbiji izuzetno važna jer Srbija u trenutnim geopolitičkim kretanjima prolazi kroz ofanzivu usmerenu protiv svojih interesa i veoma joj je važno da može da pokaže prijateljstvo sa zemljom kao što je Kina, koja ima značajan uticaj. Govoreći o glasanju u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija o rezoluciji o Srebrenici i o glasanju u Komitetu ministara Saveta Evrope o članstvu Kosova, Miletić kaže da je bez obzira na ishoda važno da se Srbija sama bori za svoje nacionalne interese, jer bi oslanjanje na velike sile moglo da bude kontraproduktivno. Americi je vrlo važno da ne ulazi u zatezanje i konflikt sa Kinom, tako da saradnja sa Kinom može da donese i ekonomske benefite koji su interesantni, čućemo šta je sve dogovoreno po tom planu. Tako da u ovom momentu za Srbiju je to izuzetno bitno jer se nalazi pod vrlo interesantnim pritiskom grupe zapadnih zemalja i onda morate da nađete, se kaže, balans na nekoj drugoj strani, a da nije konfliktna strana kao što je Rusija. Pa bez obzira kako će proći glasanje, veoma je važno da mi se borimo za svoje nacionalne interese. Ako se mi ne borimo, niko neće, a mnogo je bolje ako se sami izborite nego da ulazite u priču u odnosa velikih sila, pa da ispadne da se oslanjate na jednu veliku silu koja treba da se izbori nešto za vas, jer to može bude kontraproduktivno, tako da borba traje pa ćemo vidjeti.
Predsednik društva lobista Nenad Vuković izjavio je da je i kada je reč o rezoluciji o Srebrenici u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija i o članstvu Kosova u Savetu Evrope, ono za što se Srbija zalaže i što je osnovni motiv za obe borbe, zajednički rad na rešavanju gorućih problema ili problema iz prošlosti. Ukazuje i da guranje Kosova u Savet Evrope obesmišljava duh ove organizacije i onoga što bi ona trebalo da predstavlja. Činjenica da je Srbija koliko je god mogla sa svojom istinom upoznala ne samo najveće aktere na političkoj sceni, već sve one čiji glas nešto znači, ali čiji je i poimanje ovih događaja nešto znači, jer bi se mogli naći u sličnoj situaciji, je veliki uspeh za Srbiju i to se prosto nastavlja, a nije niti svaka pobjeda pobjeda, niti svaki poraz poraz. Ja ne bih to gledao u tim kategorijama, već je Srbija morala da uradi sve što je do nje da zaštiti Srbiju i srpski narod kako multietičnosti funkcionisanja u budućnosti, tako i od nekakve istorijske stigmatizacije, da prosto to nije smelo da prođe bez odgovora i reakcije Srbije, a Srbija uradila i mnogo više od toga. Politički analitičar Dragoljub Kojičić izjavio je povodom glasanja u Komitetu ministara Saveta Evrope o članstvu Kosova, a koje se očekuje da će biti 16. maja, da se ne može reći da je Kosovo na temelju prava postalo kandidat za članstvo u toj organizaciji. Politički zapad koji u ovom trenutku, tako reći, diktira ove procese i donošenje potencijalne rezolucije o genocidu u Srebrenici i naravno članstvo Prištine u Savetu Evrope zapravo previđa jednu stvar, da moderni politički odnosi ne mogu da se redukuju samo na preglasavanje. Demokratija jeste i preglasavanje u nekim situacijama, ali demokratija počiva i na vladavini prava, a niko ne može da kaže da je Kosovo na temelju prava postalo kandidat za članstvo u Savetu Evrope, jer niti je međunarodno priznata zemlja, niti ispunjava elementarne uslove koje je Savet Evrope postavio, čak počinje obrnuto da ono postavlja uslove i ultimatume, pa kaže ako nas primite, mi ćemo onda da formiramo zajednicu srpskih opština. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković istakao je da Beograd već više od dva meseca pokušava da kroz dijalog i kompromis nađe održivo rešenje za zabranu dinarskog platnog prometa na Kosovo, kojom je pogođeno 100.000 građana, ali da kosovski premijer Albin Kurti očigledno ne želi ni mir ni rešenje, već želi sukobe, što je pokazao i svojom najnovijom izjavom da dinar kao sredstvo plaćanja na Kosovu pripada prošlom veku i vremenu nekadašnjeg predsednika Savezne Republike Jugoslavije Slobodana Miloševića i da ga Srbija ne može nametnuti. Jedini koji pripada prošlom veku jeste Albin Kurti, koji na sve moguće načine pokušava da protera sa Kosova ne samo dinar, nego i srpski narod sa njihovih vekovnih ognjišta, istakao je Petković. Nekadašnji glavni pregovarač Prištine u dijalogu sa Beogradom, Edita Tahiri, ukazala je da kosovski premijer Albin Kurti nastavlja da širi propagandu kada je reč o ukidanju dinara, zbunjujući na taj način, kako ističe, čitav svet i nanoseći nemerljivu štetu Kosovo. Tahiri je na Facebooku navela da se evro na Kosovo koristi još od 90. godina. Sad Kurti propagandom za dinar zbunjuje svet. Kakav autogol, neznanje je beda uma, poručila je Tahiri. Uredba Kosovske centralne banke kojom se ukida upotreba dinara na snazi je već puna tri meseca. Odlukom su najviše pogođeni oni najugroženiji, stari, bolesni i siromašni. Život preko 90.000 korisnika finansijskih uplata iz centralne Srbije je otežan i dovijaju se na različite načine kako bi došli do svojih plata, penzija, socijalnih primanja i drugih finansijskih uplata u dinarima. Zabrana Prištine za uvoz srpske robe od 14. juna 2023. i dalje je na snazi. Sukob Izraela i Hamasa, 207. dan. Delegacija Hamasa napustila je Kairo nakon pregovora o primirju. Sada se očekuje njihov pisani odgovor na predlog o prekidu vatre. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu poručuje da će Izrael ući u Rafu sa dogovorom ili bez njega, kao i da je ideja o okončanju rata pre postizanja svih ciljeva neprihvatljiv. Američki predsednik Joseph Biden pozvao je lidere Egipta i Katara da ulože sve napore kako bi obezbedili oslobađanje talaca koje drži Hamas, ističući da je to jedina prepreka primirju. Najmanje 35.000 Palestinaca je poginulo, a njih oko 78.000 povređeno u izraelskoj ofanzivi na Gazu od 7. oktobra, saopštilo je Ministarstvo zdravlja u Gazi.
Egipatski ministar spoljnih poslova Sameh Šukri rekao je da je predlog primirja između Izraela i Hamasa na stolu i da je uzeo u obzir stavove obe strane. Britanski ministar spoljnih poslova David Cameron kaže da je izraelski predlog primirja u Gazi predstavljen Hamasu i da uključuje 40-dnevni prekid vatre i oslobađanje 1000 palestinskih zatvorenika. I dok izraelske vlasti najavljuju kopnenu ofanzivu na Rafu, američki državni sekretar Antony Blinken poručuje da SAD neće podržati ofanzivu na taj grad na jugu pojasa Gaze dok ne vide plan za sprečavanje nanošenja štete civilima. Palestinska novinarska agencija WAFA navodi da izraelske odbrambene snage nastavljaju sa racijama na zapadnoj obali. Rat u Ukrajini 796. dan. Nastavljaju se sukobi u Harkovskoj, Luganskoj, Donjeckoj, Hersonskoj, Nikolajevskoj oblasti kao i u Zaporožju. Broj poginulih osoba u ruskom raketnom napadu na, kako ga meštani zovu, zamah Harija Potera u južnoj ukrajinskoj luci Odesa porastao je na 5, saopštili su lokalni zvaničnici. U iznenadnoj poseti Kijevu bio je šef NATO-a Jens Stoltenberg koji je poručio da će Ukrajina dobiti novo oružje. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg rekao je tokom nenajavljene posete Ukrajini da zemlje članice tog saveza u posljednjim mjesecima nisu ispunile obećanja o vojnoj pomoći Kijevu, ali je obećao da će se isporuke oružja i municije sada povećati. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je istakao potrebu za zalihama sofisticiranih sistema za lansiranje PVO Patriot. Više eksplozija odjeknulo je u Krimu. Kako prenose mediji, eksplozije su usledile nakon kombinovanog udara Ukrajine koji uključuje dronove, kamikaze i rakete. Za to vreme ruske snage su izvele raketni napad na Odesu. Stradale su 4 osobe, a 28 je povređeno. Ruska vojska preuzela je kontrolu nad selom Semenovka u Donjeckoj oblasti. Istražni komitet Rusije saopštio je da su u gradu Avdejevka i Donjeckoj oblasti, koji su ruske snage zauzele prošlog mjeseca, otkriveni sahranjeni civili sa znacima mučenja. Pratite Dan televizije Most, u nastavku gledat ćete. U Beogradu otvorena velika izložba do sada neizlaganih slika jednog od naših najvećih slikara i akademika Milana Konjovića. Petar Rakić i prijatelji i lokalni muzičari na jam sessionu u Akvariusu povodom Svetskog dana džeza. Vreme sutra suvo uz duže sunčane intervale, popodne moguća kiša na zapadu i jugu, uveče i tokom noći i u ostalim krajevima. Jutarnja temperatura od 6 do 15, a najviša dnevna 25 stepeni. U Beogradu je ovog ponedeljka otvorena velika izložba do sada neizlaganih slika jednog od naših najvećih slikara i akademika Milana Konjovića pod nazivom Da se ne zaboravi. U kući kralja Petra I. na Senjaku izloženo je više od 80 do sada javnosti nepoznatih dela velikog srpskog slikara, akademika i maestra Milana Konjovića. Autor ove nesvakidašnje izložbe, umetnik Milan Kličković, kaže da su 6 mjeseci slike prikupljane po Vojvodini, da bi nakon restauracije i preramljivanja bile prikazane publici. Na kraju, evo, doživjeli smo da večeras otvorimo ovu izložbu. Mislim da ima 81 slika, najviše ima ulja, pa onda nekoliko pastela, nekoliko akvarela i jedan jedini crtež. Ali to su slike koje nikad nigde nisu izlagane. Nisu ovo slike iz galerije, ne, nego iz privatno, ne mogu ja reći ni kolekcije. To su kupili od maestra ili on njima poklonio i na kraju evo doživjeli, znate, da svi da to vide. Da uživamo u njima. Naša galerija je galerija koja je legat slikara svom rodnom gradu, koja ima 1084 originalna dela i mi to izlažemo publici kroz stalne postavke i kroz tematske. Znači, prosto se igramo sa slikama, kao kad igrate pasijan sa kartama. Međutim, ova izložba po meni je baš u skladu sa nazivom Da se ne zaboravi, pošto su to slike koje nisu u institucijama, koje je gospodin autor Milan Kličković pokupio sa svih strana, kako je već mogao, jer 81 slika u postavci nije malo, to su slike u raznim temama, raznih veličina, čak i raznih
raznih ovih tehnika slikarskih, vrlo interesantnih, ima tu i akvarela i ulja i crteža i pastela i svašta nešto što je Kunjević inače radio i skice, radio u svim tehnikama, tako da je to vrlo interesantno videti ih sve na jednom mestu, pa kažem ponovo da je taj naslov da se ne zaboravi baš u skladu sa samom izložbom i na ovako eminentnom mestu. Večeras je u kući Kralja Petra u Beogradu otvorena izložba Milana Konjovića, radovi koji nisu do sada izlagani bilo gde. Koliko je važno da svaka kulturna manifestacija češće organizuje? Pa jako je važno za sve nas. Bilo koja kulturna manifestacija je veoma bitna, a posebno kada se radi o ovako eminentnom umetniku, našem poznatom slikaru, svetski priznatom Konjoviću. Sticajem okolnosti imala sam prilike da vidim njegovu rodnu kuću u Somboru koja je pretvorena u galeriju, pa sam onda videla i tamo njegove slike koje nisam imala prilike da vidim u drugim galerijama, a ovo je posebno zadovoljstvo i ono što nas čini radosnim, a to je da mi veoma često dolazimo ovde u kuću Kralja Petra, gde se uvek odigravaju divne kulturne manifestacije. Kažete mi, koliko je kultura jednog naroda ogledalo nacije? Da li možemo da povučemo tu neku paralelu u odnosu na to na kakvom se stupnju nalazi naša kultura u odnosu gde se mi kao narod? S obzirom da mi nismo nekog velikog standarda kao društvo, svaki vid kulture nam je izuzetno značajan. Pogotovo kad su naši umetnici u pitanju ovakvog kalibra, mislim to je zaista benefit jedan veliki. Milan Konjović bio je srpski slikar i akademik. Bavio se i pozorišnom scenografijom i kostimografijom. Studirao je u Pragu i Beču, a živeo u Parizu od 1924. do 1932. godine. Svojim opusom od 6000 radova pripada vrhu srpske likovne umetnosti uz afirmaciju svoga osobenog stila koloriste ekspresionističkog temperamenta. Mitrovički muzičari okupili su se u privatnom kulturnom centru Aquarius povodom Svetskog dana džeza koji se obeležava danas. Na jam sessionu zaljubljenici u ovu muziku mogli su da čuju muzičku legendu Petra Rakića, njegove prijatelje kao i lokalne muzičare. Jer ovo je prilika da se podsjetimo na to kakvu muzičku tradiciju ima grad na Ibru. Džez je vrsta muzike u kojoj isti ton može biti sviran dan za danom, uvek na drugačiji način. Džez je specifičan muzički pravac nastao krajem 19. veka u New Orleansu sa korenima u afričkoj tradicionalnoj muzici. Džez je prvenstveno bio narodna muzika porobljenog crnačkog naroda u Americi, da bi vremenom dobio status umetnosti i postao osnova bluz i rock'n'roll muzike. U privatnom kulturnom centru Aquarius, Miles Davis, Duke Ellington i ostali velikani ove umetnosti bili su sa nama kroz izvedbe Petra Rakića, Emira Hasanija i prijatelja. Mene je džez jedna sloboda, i muzička, i mentalna sloboda, znači da mogu da mislim ne samo što treba da sviram sloboda, ali je ta sloboda uslovljena. Da sviram šta ja hoću. Ali u džezu kad spoznate harmonsku strukturu i recimo šta tema donosi, onda je tu u stvari ta sloboda. Znači, uslovljena je sloboda. Ali moram sad da se povežem sa ovim večeras. Mi smo imali Mitrovici, tradiciju nego rock festival. Jer u rock'n'rollu, ako je pevač otpeva, posle toga recimo onaj gitarski solo, pa to je improvizacija. Znači i to je džez. Samo što je ono, da kažem, na kašičicu, sve to. Ali to je u stvari, to je muzika. Ovaj muzički pravac nametnuo se kao poseban, kao melodičan, pristupačan, širokom krugu publike, lagan i dopadljiv, upravo u svojoj jednostavnosti. U toj jednostavnosti zvuka i bila je upućena najteža kritika svojevremeno. Ali je publika ipak ta koja odlučuje šta će da sluša i čemu će da se prikloni.
Košarkaši Partizana i Budućnosti od 18:30 u Beogradskoj areni igraju prvi duel polufinalne serije play-offa ABA lige. Budućnost kao i Partizan završila je prethodnu seriju sa 2:0. Partizan protiv Igokeje, a Budućnost protiv Zadra. Fudbalski klub Crvena zvezda biće tehnički domaćin finala Kupa Srbije protiv Vojvodine, odlučeno žrebom u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi. Finale Kupa Srbije biće odigrano 23. maja do 18 časova u Loznici. Trofej Kupa Srbije brani Crvena zvezda koja je prošle godine u finalu pobedila Čukarički 2:1. Srpski centar Nikola Jokić je novim dvostrukim dvocifrenim učinkom doprineo da Denver nadigra Lakers sa 108-106 u petom meču prvog play-offa na zapadu i sa ukupnim rezultatom 4:1 u pobedama plasira se u drugi deo play-offa. U polufinalu Denver će igrati protiv Minnesota koji u seriji bez poraza eliminisala Phoenix. Meteorolozi prognoziraju pretežno sunčano i toplo vreme sa temperaturom do 25 stepeni. Tek od petka malo svežije i kišovito vreme. U sredu u većem delu Srbije i dalje suvo i vetrovito uz duže sunčane intervale. Lokalna pojava kratkotrajne kiše ili pljuska očekuje se posle podne na zapadu i jugu Srbije. Najniža temperatura od 6 do 15, a najviša od 22 do 25 stepeni. U četvrtak promenljivo oblačno i nestabilno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima s grmljavinom. Vetar umeren jugoistočni, najniža temperatura od 9 do 14, a najviša od 21 do 25 stepeni. U petak promenljivo oblačno, nestabilno i malo svežije, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar u slabljenju i skretanju na zapadni, najniža temperatura od 9 do 13, a najviša od 18 do 22 stepena. Osobama sa psihičkim i respiratornim oboljenjima se savjetuje izvesna opreznost usled očekivanog uticaja biometeoroloških prilika. Glavobolja je moguća meteoropatska reakcija. Još jednom da se podsjetimo koje su to vesti obeležile današnji dan. Vučić upoznao ambasadore azijskih zemalja sa izazovima i pritiscima sa kojima se suočavaju naša zemlja i narod. Ponosan sam na prijateljstvo i poštovanje koje imamo. Takva podrška za Srbiju predstavlja veru u drugačije i bolje sutra za sve nas, poručio je Vučić. Miloš Vučević saopštio imena članova kabineta nove vlade Srbije. Ne može se reći da je Kosovo na temelju prava postalo kandidat za članstvo u Savetu Evrope, ocenjuje politički analitičar Dragoljub Kojičić povodom glasanja u Komitetu ministara Saveta Evrope o članstvu Kosova, a koje se očekuje da će biti 16. maja. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija danas o situaciji u Bosni i Hercegovini. Vreme sutra suvo uz duže sunčane intervale, popodne moguća kiša na zapadu i jugu, uveče i tokom noći i u ostalim krajevima. Jutarnja temperatura od 6 do 15, najviša dnevna 25 stepeni. Pratili ste dan televizije Most. Hvala na pažnji i doviđenja.